Ovo je odredak iz Svetog pisma, Jovan 6.40 me je postakao da podelim par misli sa vama. Kako se opet nalazimo u ovom hronološkom sendviču između dva Uskrsa, jedan po gregorijanskom, drugi po julijanskom kalendaru. I opet u našoj zakonjenici možemo s ljudima da se susretnemo na tu temu vaskrsenja naše Gospoda Isusa Hrista. I kaže da je ovo volja Boga Oca, da kogod vidi Sina i veruje, ima večni život. I ja ću ga vaskrsnuti posljednjega dana. I mi se upljujemo ljudima objašnjavati kako je to vaskrsenje svakome potrebno. Možemo početi od onog pravnog poretka evanđelja našeg Gospoda Isusa Hrista, pa da se onda upljujemo u ekonomski poredak evanđelja Gospoda Isusa Hrista, da novac je samo privremeni Bog, ima samo privremeno božanstvo, da je Isus Hrist onaj ultimativni Bog, da je onaj koji je vaskrsnuo. Ali ljudi žele više tog Boga, tog novca, daj mi što više, daj mi što više para. I onda ona čuvena Lucifera još Edenskog vrta, uzmi što više i postat ćete kao bogovi. Ima ljudi koji prepoznaju i vide ko je Gospod Isus Hrist, ali ne poveruju da je On onaj koji jeste. I to je tragično. To su oni sa sindromom Jude Iskariotskog, koji su došli do Isusa, koji su videli ko je Gospod Isus Hrist, ali sve im je drugo bilo preče od Gospoda Isusa Hrista. Ali mi smo blagosloveni jer možemo svakodnevno da redefinišemo naše prioritete i da vrhu lestvice naših prioriteta bude Gospod Isus Hrist. Jer On je onaj koji jeste, jer On je najljepši. Thank you.